Miloš Pandrc, osuđen za šverc droge kao pripadnik klana Darka Šarića, iz zatvora je postavljen za jednog od direktora firmi koja je izgradila malu hidroelektranu Virovci. Firma je lokaciju i neke dozvole za Virovce kupila od kompanije koja se dovodi u vezu sa nekadašnjim šefom surčinskog klana, Ljubišom Buhom Čumetom. Virovci su jedna od 6 malih hidroelektrana za koje Ministarstvo zaštite životne sredine tvrdi da su nezakonito dobile građevinske dozvole. Istraživanje CINS-a pokazuje da su u 2017. godini, kada je elektrana zvanično počela sa proizvodnjom struje, vlasnici Virovaca dobili od države skoro 3 miliona dinara, a u 2018. 5,5 puta više novca, odnosno 16,3 miliona dinara. Čitajte više na cins.rs.